dobrodošli u novo video. Danas snimamo skrivač u kući. Dobro, Ana, sakri se, počinje brojat. 55, 45, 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
Ovdje neka kvrga, jer to ono stalo drvo da me prevari. Ne, drvo je lagano. Evo, drvo se smije, ko drvo. O! Spazanu, ona brojiš. Ima mobitel, ne smiješ mi ništa. Kaj što vidite po nazlu u skrivaču? Evo, tu vidiš. Mama nam je dala. 59, 18, 18. Ljudi, gledaj što smo našli. Našli smo mačku. Ko si skrima izbija koja je zetaka? Ne treba žmiri. Haj! Evo, nečije noge, neko ži... Od nekog mripa. Noge javđa! Spazano. Spazano. Ana, brojiš. Ana, brojiš. Mam! E! 6-5-4-3-2-0. Ko se nije skrio, magar zbio, znam gdje si. Ona nije dobro skrivačeva. Ko znam. Jeste to čuli? Ana, znam da si gore na katu. Ana, znam da si na katu. Bok, evo je. Stari dedek! Spazano! Volim se gibat! Volim se gibat! Ja u krestu! Za lubenicom kad išla. Pa veli ona da ni niš zvala, da to još jutro zvala kad si lubenicom. Ali njen broj je bio nekaj. Tako ni da ni niš zvala. Ajde, Ana, brojiš! No, gotovo. Ali... 10, 9, 8, 9, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2,
bila. Ponovno broj! A! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 0. Kome život? Jako grozan sa starim sestrom, uvijek pišu u komentar. Kaj kući? Vidite gdje se skriva bakica? Ah! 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 Ah!
fazano? Čak vondi še na cestu. Ana, onda ćemo snimat na tom kanalu. Da. Ajde. Neću.